أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله بالرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله Neko je krv svoju
su Meka i Medina, gdje su borci Ensarije, u Bosni se krv sad lije, za spas našeg časnog dina. Ovdje tekbir se prolama, Bosna to je Bedr Islama. Ovdje tekbir se prolama, Bosna to je Bedr Islama. Zovnu Rabbul Alemina, gdje su Meka i Medina, saša seđera prosu, daleko su, daleko su. Saša seđera prosu, daleko su, daleko su. Bože vječni, Bože blagi, jedini, što nas ovdje u islamu sjedini. Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svih svjetova, Bože naš. Tebi seždu, samo tebi činimo, Tvom se djelu i svemoći divimo. U srcima Kur'an časni nosimo, Muhammeda, pejgambera slijedimo. On je vjesnik, svjetlom tvojim obasjan, za vjesnika tvoje riječi odabran. Pejgamber je čistom stazom hodio i zanosno za života tvorio. Blago ono ko je zgodno Boga mog, stvoritelja svih svjetova milosnog. Sve prolazi, sve se mijenja, znadem ja, samo svjetlost mog Allaha vječnost ja. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, hu Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahi Ramazan, sveti blagi dan, puni 6 mjeseci iz dana u dan. Mohamed je probao pećini sam, na bržulju Hira pisma predam. Dok pećinom mjesa ne začu se glas, Mohamede, ikre, ču se u taj čas. Mohamed se brani, zasada mu dava, krvotom udara, srcu zlijevog strava.
čelo, čini se da voli. Mohamede, uči, Džibril mu prozvori. Ja učiti ne znam, prošeputa on, a Džibril će na to, ponavljaj za mnom. I istina vječna kao uzme san, prateću dušu božanski Kur'an. Zabire Mohamed, sluša blagi glas, otvara se duša, uzvišen je čas. A odjeku riječi, sjaje gori dan, Kur'an Karim, slazi, Allah je vječan. Od stravičnog milja, sad vrti ko prut, s istinom je jedno, pred njim svjetan put. 23 ljeta darivo je Bog božanskom istinom miljenika svog. Dolazi u Džibril, ovignut u sjaj, primilo smrtni čovjek, besmrtnički dan. Bismillah, Palestina moja, druga Bosna moja, teško je. Tužno je i golema je do neba sudbina tvoja. Palestina moja, dušmaninom mrskom trn u okusi. Ti kamenom, on tenkom i nikad prokletla nisi. Suzo moja čista u duši mojoj, neka se zatre dušmani tu na zemlji tvojoj. Palestina moja, doba moja na rukama najveća, neka te Allah sačuva širom stoljeća. Palestina moja, pravog neba zelenih planina, selam šalje tebi Bosna, majka Gazija i šehida, zemlja tuge, zemlja suza, zemlja plaća, Palestina moja. Bosna noćas Allaha molim, neka bude kader njegov, nad Palestinom nek njegov nur voli, za sve šehide Palestine al-Fatiha. Ti
Tobom idzie za
Allah, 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 pojeći. Din bulbuli zašli, Allah, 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 pojeći. Tu bez grane svijaju
ga vatra ne gori, neka srce salavat napuni. Salam.
Ali mi, brate dragi, što daleko sad sam ja, dok ti tražiš Božju pomoć i podršku sviju nas. Dok ti tražiš Božju pomoć i podršku sviju nas. Ali mi, malo dijete, što daleko sad sam ja, dok ti tražiš kao jetim svoje majke zagrljaj. Dok ti tražiš kao jetim svoje majke zagrljaj. Palestino, Palestino, tvoje boli more krije, da ne puknu tužna srca, dok krv naša zemljom lije. Da ne puknu tužna srca, dok krv naša zemljom lije. Palestino, Palestino, tvoj plač s vjetrom leti i potresa bratska srca, kad se tvoje boli sjeti. I potresa bratska srca, kad se tvoje boli sjeti. Palestino, Palestino, tvoju djecu mezar pazi, busenje i zašuškava, tišina i ljubi mazi. Busenje i zašuškava, tišina i ljubi mazi. Evo, mi ću za kraj ostavljeni ovakvi, pošto naš govor se sastoji nas malo. Ovo svi znate, pa mi volio da vi svi nju zajedno proučite. Bajram dođe, Svako se raduje.
Grupašić. Evo malo smo se osvežili, malo ćemo se kad budemo kući do sata, ako Bog da. Samo da proučimo Fatihu, Allah zna ko su ti donatori, nećemo ništa kazivati, ko su oni, šta su oni i to. Da proučimo Fatihu umrli koji su večeras donatori našega nabudskog programa. Mi dajem bila Fatiha. Allah, da Allah je rešavno u kapuli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. الحمد لله رب العالمين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا وعلينا مولانا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا Allah moj, tako ti vrijednosti riječi la ilaha illallah i njove težine na mizan vagi i svi koji lijepi imena i njove veličine. O ti koji za nešto kažeš što ti ono bude, spusti na muslimane, gazi svoje vojske i svoje meleke, koji će ih zaštititi u njoj kao što su zaštitili u časnom kavu, od Ebrehe i njegove vojske. Ja Kadiru, ja Šebar, ja Kerim, ja Allah. Allah, kako te ti koji brzo sviđaš račune, porazi protivnike, Allah, porazi ih sve i razori. O Allahu koji si razastuo zemlju i uzdigao nebesa, o Allahu koji pomažeš potlačene ljude, o ti podrživaču potrebnih. O Allahu, pomozi naše porodice Palestine. O Allahu, pomozi naše srpske porodice u Gazi. O Allahu, budi milostiv prema šehidima, izliječi ranjene i pogrdi se za njih, pojačaj ih i pomozi im protiv njihovih neprijatelja, naših neprijatelja, novih neprijatelja. Pomozi im sa svojom vojskom velika, o Allahu. O svemoćni koji si svega vrijedan od strane agresore židovski, nasilnike i zločince, zatresi zemlju pod njihovih nogama Gospoda. O Allahu, okreni njihovu zlobu na njih same, zaštiti nas od njihovog zla. O Allahu, pokaži nam svoja zadivljića čuda na sva i na ostvariti niti jedan njihov cilj i učiniti opomenom za čitavo čovječanstvo. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وأزواجنا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi